Prošlost, sadašnjost i budućnost Palićkog i Ludaškog jezera. U nastavku slijedi nekoliko inserata iz dokumentarnog filma pronađenog na YouTube-u o sanaciji jezera Palić, odnosno izgradnji prečistača 70. godina prošlog veka. Subotica i njegova industrija godinama su otpadne vode puštali u jezero bez ikakvog prečišćavanja. Najopasniji zagađivači bili su hemijska i prehrambena industrija. Prva zbog soli, koje su često bile veoma toksične za akvatični život, a druga zbog velike količine organskih materija koje su se razlagale i izazivale velike poremećaje u jezerskom životu. Otpadne vode uništile su ovo lepo jezero i pretvorile ga u baru, i to sad već opasnu po okolinu i život čoveka. Zbog toga i kupanje zabranjeno 1971. godine. Početkom maja 1971. godine, po saznanju da je voda u jezeru sasvim zagađena, ustanovljen je potpun poremećaj biološke ravnoteže. Skupština opštine Subotica uz opštu podršku žitelja grada donosi 27. maja iste godine odluku o pristupanju sanaciji jezera Palić. Sredstva za ostvarenje ovog projekta, nazvanog poduhvatom stoljeća, obezbedili su gotovo u potpunosti radni ljudi ovoga grada. Da bi se smanjila zagađenost, u akciji su učestvovale i neke privredne organizacije. Izgrađeni su uređaji za primarno prečišćavanje industrijskih otpadnih voda. Da se ekološka katastrofa više ne bi ponovila, dogovoreno je da ni kap otpadne vode ne dospe u jezero. Naučnici i inženjeri projektuju prečistač čija je snaga tolika da može da prečisti otpadne vode grada od 220.000 stanovnika. Gotovo sva oprema izgrađena je u subotičkim fabrikama. Prazno korito jezera omogućilo je da se uredi obala, šetalište i da se obnove decenijama stari objekti, kao što je ženski štrand. I najzad, u čast 29. novembra 1975. godine, dr. Aleš Bebler, predsjednik Jugoslovenskog saveza za zaštitu i unapređenje čovekove sredine, pušta u pogon najveći prečistač ove vrste u Jugoslaviji. Primenom raznih fizičkih, hemijskih i bioloških procesa, u ovom uređaju otpadna voda se pretvara u bistru, čistu vodu. Ovdje je primenjen jedan postupak poznat u nauci kao metod biološki aktivnog mulja. Počev od ovog dana, otpadna voda prolazi kroz dvostepenu biološku fazu prečišćavanja. U prvoj fazi prečišćavanje se obavlja uz pomoć mikrobioloških procesa. Snažne turbine obezbeđuju aerobne uslove, a zatim se tako prečišćena voda uvodi u drugu fazu obrade, u aerisani deo jezera. Čista i bistra otpadna voda grada industrije ponovo se vraća prirodi. Proces je neprestan i uverava u mogućnost da jezero Palić neće nikad više biti zagađeno. U proleće 1976. godine počelo je ponovno rađanje jezera. Tri od ukupno četiri dela novog jezera već je puno. Voda se pušta u najpoznatiji deo jezera, gdje se odvija i bogat turističko-sportsko-rekreacioni život. 14. aprila 1976. godine pušteno je u vodu 113.000 riblje mlađi i 5.000 matičnjaka. Poribljavanje je izvršeno šaranima, linjakom i belim i sivim tolstolobikom. Tako je život vraćen u jezero. Oživljavanjem jezera stvoreni su izvanredno povoljni uslovi za povratak ptičijeg sveta. Za nepunih 6 mjeseci naseljavanja i razmnožavanja, pojedine vrste barskih ptica preplavile su jezero. U mnoštvu vrsta po brojnosti naročito se uočavaju divlje patke, liske, čaplje i divlje guske. Svojom nemarnošću čovjek je narušio ekološku ravnotežu u jezeru Palić. U želji da ispravi svoju grešku, čovjek predanim radom, koristeći sve svoje umne i fizičke sposobnosti, vraća jezeru život, uveren da staru grešku nikad više neće ponoviti. Sanacija jezera Palić 70. godina, u koju su utrošena velika sredstva, nije donela trajno i održivo rešenje. Tadašnje rukovodstvo grada nije završilo projekat kako su stručnjaci predložili, te su izostale važne mere oko sprečavanja daljeg zagađenja, kao što su kanalizacija, zaštitni pojas, prečistač.
Kakva je voda? Kakva je voda? Gadna voda, jeste. Upravo ove mere je Mišel Roman u saradnji sa subotičkim stručnjacima pretočio u svojevrsnu strategiju, ubeđujući donosioce odluka da rešavaju uzrok, a ne posledicu zagađenja. Ali politika je odlučila da se radi izmuljavanje jezera Palić, procenjeno na 10 miliona evra. Čak je nabavljen i plovni bager u svrhu predizborne kampanje 2012. godine, što je bilo kontraproduktivno. Sa promenom vlasti i pod pritiskom javnosti od ovoga se odustalo. Naime, na inicijativu regionalnog Arhus centra Otvorenog univerziteta Subotica u junu 2013. godine desila se prekretnica. Održan je izuzetno posećen okrugli sto na ovu temu i žustra diskusija dovela je do toga da su tadašnji predstavnici pokrajinske i gradske vlasti odustali od ovog projekta. Te 60 miliona dinara koje imamo možemo samo dati, moglo bi dati za zaštitni pojas, ali to je sad presloženi zadatak. A nemamo PDR, čuli ste, znači neće ni to. Zbog toga, zaštitni pojas, to bi bilo korisno, za to bi bilo moguće namestiti para, ali do prekomplikovano sad, i zbog toga ćemo potrošiti za kasete u trećem sektoru. Ali šta to znači? Šta znači izgradnju kasete u trećem sektoru za 60 miliona dinara? Ona će biti gotova za 60 miliona. Da, ali to znači zid, betonski zid. Samo formirana kaseta. Samo formiranje kaseta. To znači... Samo formirana kaseta za izmuljivu. Biće samo izgrađen jedan betonski zid i nema nikakav pozitivan uticaj na kvalitet vode. I to je kao da radimo ništa. Samo da potrošimo pa. Da određuje, ali očito da će gradska uprava itekako imati posla i trebalo bi stvarno da se konsultuje struka ovakvih... Krenulo se od početka. Gradska uprava Subotica je 2014. godine ozvaničila, do tada neformalnu, radnu grupu okupljenu oko Mišela Romana, sa zadatkom da se strategija preradi i ažurira, te je pretočena u plan za unapređenje ekološkog stanja Palićkog jezera i njegove okoline, koji je iste godine jednoglasno usvojen u Skupštini grada Subotice. Ovaj plan je rezultat zajedničkog rada domaćih i stranih stručnjaka i po prvi put je razvijena strategija koja analizira problem jezera Palić iz svih uglova. Glavni cilj je ukloniti izvore zagađenja jezera na održiv i dugoročan način. Od tada je ovaj plan zvanični dokument grada Subotice. Stoga ne čudi što je ovo prepoznala vlada Nemačke. Dosadašnji najveći uspeh za Suboticu i Palić u saradnji sa Nemačkom razvojnom bankom KfW dogodio se krajem 2015. godine, kada je potpisan sporazum o finansiranju predloženih mera iz plana za unapređenje ekološkog stanja Palićkog jezera i njegove okoline. Sporazum su potpisali predstavnici KfW-a, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije, grada Subotice, javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija i javnog preduzeća Palić Ludaš. Ukupna vrednost investicije je 7,5 miliona evra, od čega je donacija vlade Nemačke 6,5 miliona evra. Hoću baš da se vratim, jer plac je super, toliko je lepo, jezero, onda nadam se da mogu da budemo ovde za odmor. Stručnjaci KfW-a su naglasili da su obišli i druge lokalne samouprave i ustanove u celom regionu sa potencijalnim projektima i zaključili da zaista ima puno izazova u oblasti zaštite životne sredine. Međutim, Subotica je bila jedina koja je imala pripremljenu strategiju ka rešavanju konkretnog problema. Uz to, dobra saradnja između gradske vlasti i stručnjaka na kraju je uticala da KfW izabere subotički projekat Zaštita biodiverziteta jezera Palić i Ludaš. Hope that this glorious past will come back as soon as possible. We have to make sure the people can swim in the lake. There is a German project about that, and I hope it will be implemented fast. It's really a nice place, and you feel some nostalgia about it. 2016. godina protekla je u obezbeđivanju preduslova za ovu investiciju. Došlo je do kratkog zastoja zbog lokalnih izbora, ali je ohrabrujuća bila opredeljenost i novog saziva Gradske uprave Subotica za kontinuitetom i stavljanjem ovog projekta među prioritete.
U periodu od marta do aprila 2016. godine izvršen je probni izlov ribe u jezeru Palić koji je finansirao GIZ. Angažovana je ekipa nemačkih ribara, porodične firme Fischer i Kuhn, specijalizovane za sanacioni izlov. Oni su identifikovali 13 vrsta riba u Palićkom jezeru, što je bilo veoma dobra vest. No pokazalo se da je 93% izlovljene ribe invazivna vrsta, babuška. Ovim je dokazana pretpostavka da je prirodni biodiverzitet u jezeru drastično narušen i stručnjaci smatraju da je to glavni uzrok što voda jezera Palić vizuelno još uvek loše izgleda, iako je hemijski sastav značajno bolji od kada je novi prečistač pušten u funkciju. Istovremeno su dokazali da je elektroribolov najefikasnija metoda za izlov babuške, jer je struja samo ošamuti, a ne ubija. Babuška se vadi dok domaća vrsta poput smuđa ostaje u vodi bez povrede. I u narednom periodu planiraju se ozbiljne aktivnosti na smanjivanju populacije invazivne vrste babuške i jačanju domaće grabljive vrste kao što je smuđ. Početkom 2017. godine kompletirana je i projektno-tehnička dokumentacija za izgradnju kanalizacije u mesnoj zajednici Palić i za spojni potisni vod Palić-Subotica, kojim će se sva otpadna voda pumpati na prečistač. Urađen je i plan detaljne regulacije za jezera Palić i Ludaš i započeta eksproprijacija zemljišta gde će se podići zaštitni pojas kao tampon zona između okolnih njiva i jezerske vode da bi se uspostavila ekološka ravnoteža. Za nešto više od godinu dana, grad Subotica ispunio sve preduslove koji su bili neophodni za početak implementacije projekta i 17. novembra 2017. godine potpisan je ugovor o finansiranju između nemačke KfW banke i Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, grada Subotice te javnih preduzeća Palić Ludaš i Vodovod i kanalizacija. Tek u aprilu 2018. godine raspisuje se tender za izbor glavnog konsultanta investicije, što predstavlja preduslov za početak radova na izgradnji kanalizacione mreže u naselju Palić i spojnog potisnog voda, kao i aktivnosti na podizanju zaštitnog pojasa oko jezera i za biomanipulaciju. Da ne zaboravimo jezero Ludaš. Ono je uvedeno na spisak ramsarskih područja još 1977. godine, pre tačno 4 decenije, zbog više od 230 ptica i biljnih vrsta, a mnoge od njih su retke i strogo zaštićene. Upravo ovo prirodno bogatstvo od međunarodnog značaja je glavni razlog što je vlada Nemačke spremna da da donaciju od 6,5 miliona evra. Jezero Ludaš se bori sa istim problemima kao i jezero Palić. Otpadne vode, negativan uticaj poljoprivrednih aktivnosti i slično. Sudbine oba jezera direktno su spojene preko kanala Palić-Ludaš, tako da je dugoročni cilj KfW projekata da se obnovi prirodni biodiverzitet u oba jezera. Jednostavan pokazatelj kojim će građanin moći da proceni uspeh ovog projekta jeste prozirnost vode koja u oba jezera iznosi u proseku 10 do 15 cm. Krajnji cilj kome se stremi jeste povećanje prozirnosti vode na minimum 1 metar. Međutim, najvažnije i najčešće postavljeno pitanje građana je kada će konačno biti moguće bezbedno kupanje u Palićkom jezeru. Stručnjaci veruju da se može postići značajno i vidljivo poboljšanje u kvalitetu vode za 2 do 4 godine od završetka celokupne investicije. Međutim, kako planirati kada je već na startu usledilo neprijatno iznenađenje, koliko se vremena može izgubiti na, po znacima navoda, sitne formalnosti oko pripremnih aktivnosti za realizaciju projekta? Upravo zbog toga je nemoguće dati realnu prognozu i odgovor na pitanje kada će konačno biti moguće bezbedno kupanje u Palićkom jezeru.